160 do 200 tisuća birača u drugom bi krugu nadolazećih predsjedničkih izbora moglo izgubiti biračko pravo koje su imali u prvom krugu. Izjavio je to HDZ-ov zastupnik Davorin Mlakar u Saboru, a sve bi se dogodilo upozorio je temeljem zakona o prebivalištu i zakonu o registru birača. Objasnio je kako će po tim zakonima policijske uprave brisati s prebivališta one ljude za koje su navodno ustanovile da ne prebivaju na određenim adresama. Ovakvu, da oprostite, nepodopštinu si hrvatski parlament ne smije dozvoliti. I stoga apeliram na sve vas da pozovemo vladu da odustane od ovakvih propisa i uredi izborni proces na demokratskim principima.